što kada bi vam netko ponudio pokriti troškove puta i boravka u Krakovu? A dok se to ne dogodi, idem ja u Krakov sam. Domagoj Pejić donosi priču o kraljevskom gradu. Karol Vojtila te nazivao svojim gradom, gradom svoga života. I ide stazama svetog pape Ivana Pavla II. Ne propustite dokumentarni film o Krakovu i Vadovicama. Smijem li te zvati svojim? Nedjelja u 12.15 na Laudato televiziji.